U prostorijama Mihajlović biznis centra danas je sprovedena još jedna redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi, koju su organizovali Paraćinski crveni krst, Zavod za transfuziju krvi iz Niša i kompanija Mihajlović. Zaposleni u ovoj kompaniji, kao i svi punoletni i zdravi građani, imali su priliku da pokažu humanost na delu i da se odazovu ovoj akciji. Redovna akcija Crvenog krsta Paraćin i Zavoda za transfuziju krvi iz Niša danas ovdje u Paraćinu u prostorijama kompanije Mihajlović Koštofare. Istako bih kompaniju Mihajlović koja nam je partner u ovoj akciji, jedna društveno odgovorna firma koja je dozvolila da organizujemo akciju u njenim prostorijama i pozvala svoje zaposlene da doniraju krv. Akcija protiče redovno i uredno, dobar je odziv i mislim da će biti ovo uspešna akcija Crvenog krsta Paraćin. Takođe, želo bih da pozovem i sve druge da kažem firme i pojedince da nam se jave i pošto ćemo u narednom periodu da propagiramo akcije davalašta krvi van prostorija Crvenog krsta, pa da nam se jave da napravimo neku saradnju da bi prikupili što više jedinica krvi. Poslovni sistem Mihajlović drugi put organizuje ovu akciju dobrovoljnog davanja krvi. Pre dve godine, kad smo proslavili jubilej 30 godina rada poslovnog sistema, takođe je bila organizovana akcija u Crvenom krstu. Prošle godine, zbog situacije sa pandemijom virusa korona, nismo želi da organizujemo akciju. Ove godine smo, da kažemo, obnovili saradnju sa našim partnerima, sa Crvenim krstom iz Paraćina i sa Niškim zavodom za transfuziju krvi, tako da smo ovu akciju organizovali u sklopu obeležavanja dana poslovnog sistema i ideja nam je da ova akcija postane tradicionalna, dakle svake godine negde u ovo vreme, sredinom oktobra, kad obeležavamo godišnicu rada, želimo da pozovemo ljude i da kroz ovaj vid humanitarnih aktivnosti zapravo obeležimo naš dan. Inače, ove godine smo kao i pre dve godine pripremili vaučere, dakle svi dobrovoljni davaoci krvi imaće pravo da ručaju kod nas u restoranu danas kod staklare, tako da eto, to je još jedan način da se odužimo ljudima za njihov humani gest. Pored dve redovne akcije koje će biti održane u prostorijama Crvenog krsta 7. i 21. novembra, vanredna akcija dobrovoljnog davalaštva krvi u saradnji sa MUP-om, odnosno policijskom stanicom u Paraćinu, bit će sprovedena u petak 28. oktobra u hali sportova od 9 do 13 sati.